Postojala je žena koja je promijenila historiju najvećeg carstva svijeta, a počela je kao robkinja. Rođena je kao Aleksandra Lisovska, djevojčica iz hladne ukrajinske pokrajine, koja nije mogla ni sanjati gdje će završiti. U dvor je dovedena kao poklon, ali od prvog dana znalo se, nije obična. Sulejman je prvo gledao, pa slušao, pa se izgubio. Osvojila ga je ne ljepota, nego duša. Njena pojava nije bila dobrodošla. Sukob s Mahidevran bio je trenutak kada je carstvo shvatilo. Hurem mijenja pravila. 1530. godine Sulejman čini nezamislivo. Ženi se robinjom. Od tog dana počinje sultanat žena. Gradila je džamije, bolnice, javne kuhinje, mijenjala zakone i ostavila trag širom Istanbula. Sulejman je poslije njene smrti izgledao kao čovjek bez daha. Hurem je bila njegova snaga. I kad je sve utihnulo, ostala je samo njena tišina. Ovdje, pored Sulejmanove džamije, leži žena koju historija nije mogla zaboraviti. Jedna djevojka iz hladnog sela daleko od Carigrada. A ipak, njeno ime odzvanja kroz vijekove. Hurem. Žena koja je promijenila sudbinu carstva.